Pametni ljudi razmišljaju na vrijeme i već sada se pripremaju za zimu. A da sve obavite na jednom mjestu, tu smo mi. Lafat Commerce. Kamini, peći na pelet i čvrsta goriva te kompletna prateća oprema uz obezbjeđenu servisnu mrežu, to je ono što vam treba. Više saznajte na lafat-commerce.com ili u maloprodajnim objektima u Tuzli, Kalesi i novom prodajnom objektu Lafat Commerce na magistralnom putu Tuzla-Lukavac. To je to! Lafat Commerce. U današnjem izdanju emisije Crno i bijelo donosimo. Doktori medicine i stomatologije u Federaciji Bosne i Hercegovine održali štrajk upozorenja. Produžen rok za uplatu premije zdravstvenog osiguranja. U Tuzli održan 5. kongres infektologa i 2. kongres mikrobiologa. Selektor Robert Prosinečki objavio spisak igrača na koje računa za predstojeće kvalifikacione susrete sa Finskom i Grčkom. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Azur Delić. Ekstra vijesti iz BH Telekoma. Dobro je biti na konju, a na 200 konja još i bolje. Zamijenite karticu tokom akcijskog perioda i doživite ekstra brzine uz 4G+. Uživajte u 10 puta bržem streamingu, downloadu i uploadu. Više informacija o akcijskim pogodnostima na bhtelekom.ba. BH Telekom. Moja priča. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate centralnu informativnu emisiju Crno i bijelo. Doktori medicine i stomatologije u Federaciji Bosne i Hercegovine održali su štrajk upozorenja. Njime su još jednom skrenuli pažnju na nemogućnost pregovaranja sa nadležnim institucijama, jer nije utvrđena reprezentativnost strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije Federacije BH, koji okuplja više od 4000 radnika u bijelim mantilima. U Tuzlanskom kantonu je štrajk održan u svim domovima zdravlja, ali ne i u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Ono što zabrinjava jeste uopšte odnos prema zdravstvu i zdravstvenim radnicima. Kao da nikoga ne brine, znači što je veliki broj kolega već otišao iz zemlje, jednostavno u potrazi za sistemom koji je uređen. Ništa više, znači nije to više ni pitanje plata, nego znači funkcionisanje sistema. Ovo su problemi sa kojima se suočava zdravstveni sektor u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nekoliko godina unazad, strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije, koji okuplja više od 4000 zdravstvenih radnika, bori se za reprezentativnost. Dom zdravlja Tuzla samo je jedna od zdravstvenih ustanova u kojoj je danas održan štrajk upozorenja kada je u pitanju Tuzlanski kanton. Kako smo mogli čuti danas ovdje od doktora, odnosno predstavnika doktora medicine i stomatologije, oni zapravo traže reprezentativnost strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije na području Tuzlanskog kantona, ali i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kažu, time bi se možda poboljšali i uslovi rada, odnosno oni bi sami o sebi brinuli i predstavljali bi sebe, čime bi naravno naredni koraci bili da traže bolje uslove rada, ali time i sprečavanje možda odlaska doktora medicine i stomatologije iz zemlje. Više od 60% doktora u Domu zdravlja Tuzla članovi su ovog sindikata, međutim njihov glas se ne može čuti. Iako su u ranijim godinama vodili pregovore sa vlastima oko utvrđivanja reprezentativnosti na nivou kantona, to se nije desilo. Tako je i sa entitetskim nivoom. I naš naredni korak je bio, znači, da na parlamentu dođe do rasprave o izmjeni zakona o radu, gdje bi, znači, na taj način zakonski regulisali to naše pravo, znači, na reprezentativnost. Pošto do toga još uvijek nije došlo, znači i pored našeg insistiranja i zahtjeva, odlučili smo se na ovaj štrajk upozorenja. Štrajk je održan u svim domovima zdravlja na području Tuzlanskog kantona, ali ne i u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Kako je kazao u telefonskom razgovoru za našu medijsku kuću predsjednik strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona, dr. Admir Suljić, razlog neodržavanja je zaštita radnika.
U menadžmentu Univerzitetskog kliničkog centra mu je rečeno da su kasno poslali zahtjev za štrajk, odnosno nisu ispoštovali zakonske procedure. Suljić također ističe da sa ovom zdravstvenom ustanovom nije potpisan sporazum o minimumu rada. Zbog zaštite članstva od sankcija koje su u prethodnom štrajku upozorenja najavljene pismenim putem od strane menadžmenta Univerzitetskog kliničkog centra, ukoliko se ne ispoštuju sve zakonske procedure, odlučili smo da ne organizujemo štrajk upozorenja u toj ustanovi. Štrajk upozorenja organizovan je u vrijeme pauze, tako da nije bilo remećenja rada doktora, niti su pacijenti mogli osjetiti posljedice štrajka. Rok za uplatu premije osiguranja produžen je do 30. novembra 2019. godine. Saopćili su iz Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Visina premije osiguranja iznosi 20 konvertibilnih maraka po osiguranoj osobi, dok se premija osiguranja plaća na račun Zavoda. Markice je moguće uzeti 2 dana nakon uplate zbog procedure prenosa novca sa računa na račun. A tokom vikenda u Tuzli je održan 5. kongres infektologa i 2. kongres mikrobiologa sa međunarodnim učešćem. Posebna pažnja posvećena je aktuelnim zaraznim bolestima poput hepatitisa C, novoj terapiji čija je uspješnost skoro 100%. Organizator je Klinika za infektivne bolesti UKC-a Tuzla, Asocijacija mikrobiologa i infektologa Bosne i Hercegovine. Zdenko Simonović na ideju o osnivanju udruženja oboljelih od hroničnih virusnih hepatitisa došao je kada je i sam obolio. To je bilo 1996. godine kada je Zdenko, inače dobrovoljni darivatelj krvi kod kojeg godinama nije bilo nikakvih naznaka da ima hepatitis C, isti dijagnosticiran. Bolest je uznapredovala za 5 godina i Zdenko je zbog lošeg zdravstvenog sistema u Bosni i Hercegovini bio primoran na liječenje u Beogradu. Terapija interferonom bila je jako teška i sa mnogo nuspojava za pacijenta, dodao je Zdenko. No, od 2016. godine zdravstvene ustanove u Bosni i Hercegovini koriste direktno djelujuće antiretroviralne lijekove, čime je procenat izlječenja podignut na skoro 100%, a postupak je mnogo lakši za pacijente. Nova terapija u odnosu na ove stare terapije koje su izuzetno teške, traju 3 mjeseca, znači terapija koju sam ja dobio, 100% je uspješno bila. Unazad godinu, dvije dolaze nove terapije koje su još kraće i još jeftinije, možda za neki 30% od ovih dosadašnjih. Tako da što se tiče pacijenata, to je vrlo lakše, mislim skoro da i nema nikakvih simptoma. Kod kuće se uzimaju samo tablete, piju se i za praktično 2 mjeseca čovjek je izliječen. Mnogo je ljudi poput Zdenke koji i ne znaju da imaju hepatitis C. Liječenje je danas besplatno, a do sada je u Bosni i Hercegovini novom terapijom liječeno oko 300 oboljelih. Iz Tuzlanskog kantona od tog broja liječeno je oko 80% pacijenata. Naši bolesnici liječe u 2 klinike, u klinici za infektivne bolesti, pola tih bolesnika i u klinici za interne bolesti. Mi do sada, kome god smo uključili tu terapiju, imali smo izlječenje, što je jako važno i predstavlja veliku nadu za naše bolesnike u budućnosti. Zavodi zdravstvenog osiguranja Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske u proteklom periodu učinili su velike napore kako bi osiguranicima obezbijedili najnovije terapije za liječenje. O hepatitisu C stručnjaci iz Bosne i Hercegovine i regije govorili su na 5. kongresu infektologa i 2. kongresu mikrobiologa sa međunarodnim učešćem koji je održan tokom vikenda u Tuzli. Naši dragi domaćini su okupili više od 250 predavača, teme su više nego aktualne, suvremene, na tragu praćenja svjetskih trendova. Evo, čast nam je da smo prošle godine primljeni i u Evropsku obitelj kliničkih mikrobiologa i infektologa ESCMID. Znači, naše udruženje će baštiniti sve benefite tog Evropskog udruženja infektologa. Globalna zdravstvena strategija o virusnim hepatitisima je smanjenje smrtnosti i značajno povećanje liječenja oboljelih do 2030. godine. Nova terapija ide u smjeru ostvarenja tog cilja. Ova terapija je takva terapija da poslije 12 nedjelja po završetku terapije mi radimo provjeru virusološkog odgovora i ukoliko je stabilni virusološki odgovor negativan, a to znači da je virusna čestica u krvi nedetektibilna poslije 12 nedjelja od završetka terapije, to je u stvari izlječenje.
Ovo je bio multidisciplinarni zajednički kongres iz područja mikrobiologije i infektologije gdje su stručnjaci iz ovih oblasti razmjenjivali znanja o mnogim bolestima kao što su zarazne bolesti djece, uticaj aerozagađenja na respiratorne upalne bolesti, značaj kontrole i nadzora epidemija i bolesti. UNICEF je sa svojim ekspertima organizovao radionicu o svim aspektima vakcinacije. Danas je počeo treći septembarski ispitni rok u akademskoj 2018-2019. godini za studente prvog i integriranog prvog i drugog ciklusa studija Univerziteta u Tuzli. Studenti tokom ovog ispitnog roka koji traje do petka imaju pravo polagati najviše dva nastavna predmeta. Također upis studenata na fakultete Akademiju Univerziteta u Tuzli obavit će se najkasnije do 30.9.2019. godine. Posljedice rata najviše se odražavaju na ženama žrtvama rata. Neke su silovane, neke monstruozno mučene. Ima ih i koje su preživjele strijeljanje, ali ono što im je zajedničko jeste da su savladale svoje strahove i da sada slobodno govore o njima. Upravo njihova hrabrost i volja za istinom uslovile su i otvaranje izložbe na kojoj je predstavljeno 20 životnih priča hrabrih žena koji su se izborile sa svim životnim poteškoćama. U julu 1992. godine Suada Selimović imala je 27 godina. Skladan život u blagostanju živjela je sa svojim suprugom i troje, tada još malodobne djece. Od jula 1992. godine sve se promijenilo. Blagostanje i skladan život zamijenili su izbjeglištvo, suze i bolna patnja. U ratu Suada je izgubila muža i 20 članova porodice, a posmrtni ostaci tijela njenog supruga nikada nisu pronađeni. Kao samohrana majka troje djece uložila je mnogo truda da djeci osigura siguran život i izvede ih na pravi put. Osim za svoju djecu, Suada se sve ove godine borila i za istinu. Moja upornost je bila jača. Tjeralo me da idem do kraja. Jer shvatila sam da i ako čutimo, time ništa ne doprinosimo. Ne vrijedi samo čutiti, mrziti, bez ne znaš koga mrziš, ne znaš. Jer jedino mi žrtve treba da progovorimo svi javno, da bi izišlo svo djelo koje se desilo na vidjelo i da svi vidimo da svi oni koji su to radili, svi zločinci da budu kažnjeni. Izložba Mir sa ženskim licem nastala je sa ciljem da se u procesu izgradnje mira i suočavanja sa prošlošću integriše ženska perspektiva i da se predstavi ženska strana priče o preživljavanju i prevazilaženju posljedica rata. Jedna od najpoznatijih žena koja se bori za radnička prava, Emina Busulađić, također je prisustvovala današnjoj izložbi. Istakla je da je borba u životu bitna i da čovjek može postići sve što želi. Ukazala je također i na težak položaj u kome se nalazi naša država. I bacala sam se pod auta, išla sam na specijalce goloruka, vodila sam kolonu prema Orašju, zauzeli smo skupštinu Tuzlanskog kantona, znači bila sam uvijek u prvim redovima i sutra ću biti u prvim redovima. Jer trebamo, ovo što se našoj državi događa, ovo je sramota svih nas. Velika stvar je kada žene koje su preživjele mnoge katastrofe postanu mirotvorke, a upravo izložba predstavlja 20 takvih. Posvećena je svim ženama Bosne i Hercegovine koje se svakodnevno trude i rade na izgradnji mira i može poslužiti kao inspiracija mladim ženama danas u izgradnji boljeg BH društva. Onda smo se ispred inicijative odlučile da napravimo jednu izložbu da pokažemo da žene nisu slabiji spol, da su žene veoma jake, uporne, kreativne, da se kao feniksi znaju izvući iz pepela i to svaka ova priča ovdje od ovih 20 žena govori. Izložba ostaje otvorena narednih 7 dana, a svi posjetitelji moći će na par trenutaka obući cipele 20 žena i čitajući njihove priče zaboraviti na svoje probleme. Tada će čitajući možda neki od vas shvatiti da svakodnevni problemi zapravo i nisu problemi u odnosu na životne priče ovih heroina. A danas je u Muzeju Istočne Bosne otvorena izložba koja nosi naziv Drugi korpus 1992-1995. godina, gdje su predstavljene ratne fotografije, više u prilogu Amine Klapić.
Iza nas je 27 godina od formiranja drugog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine, 27 godina od najtežeg perioda koji je zadesio našu državu. Početak rata utjecao je na formiranje drugog korpusa u kojem se tada nalazilo 38 brigada. Rat, borba, ali i ljubav prema domovini ono su što se ne može i ne smije zaboraviti. Fotografije govore više od 1000 riječi i svjedoče o evoluciji odbrane suvereniteta naše države i našeg grada. Jedan od glavnih aktera ratnih dešavanja u sjeveroistočnoj Bosni, Meša Bajrić, sa sjetom se prisjeća tog perioda, ali i ističe značaj njegovanja kulture sjećanja. Belorusi, narod, patrioti, srcem, ono što je otpjevano u našim divnim domoljubnim pjesmama, srcem kroz čelika, i uistinu je tako. Tako da je ovo veoma važno za kulturu sjećanja, kao svjedočenje u nekom teškom, složenom vremenu, kako bi se u ovim uvjetima još uvijek složene i političke, i ekonomske, i kulturne situacije u našoj zajednici, na neki način cijenila sloboda, cijenile žrtve. Osim fotografija, na izložbi možete vidjeti i oružje koje se koristilo u ratu, posude za hranu i piće, ali ono što je privuklo najveću pažnju posjetitelja bili su pancirni prsluk, šljem i košulja heroja oslobodilačkog rata Hajrudina Mešića. Borci koji su učestvovali u odbrani grada danas su sa velikom sjetom, ali i uzbuđenjem posmatrali izložbu, tražili sebe na fotografijama, ali i prisjećali se bitnih događaja. Evo ti, ovdje vidite. Evo je kad smo ono preformirali jedince. Evo, došao je Zibegović. Ha? Evo ga. Ja, ovo kad je prvi put došao. Gore na onaj strelište. Strelište, jes. Postrojavanje jedinica, obilježavanje prvih godišnjica od formiranja jedinica i brigada, obilježavanje bitnih i velikih datuma kao i mnogi bitni događaji za historiju Tuzle, ali i Bosne i Hercegovine, mogu se vidjeti na fotografijama. Izložba se može podijeliti u tri dijela, dakle uvodni dio koji govori o pripremama za agresiju na Bosnu i Hercegovinu, o ciljevima agresije, početku agresije, dakle i organizovanju otpora agresiji, a onda nakon toga prerastanju tih jedinica, u objedinjavanju tih jedinica pod okrilje teritorijalne odbrane i kasnije 29.9.1992. godine, dakle formiranje drugog korpusa i nastajanje, dakle, armije Republike Bosne i Hercegovine. Istinski domoljub imat će priliku da do 1. decembra ove godine posjete izložbu u Muzeju Istočne Bosne i da se kroz dušu ratnih fotografija prisjete najtežeg perioda koji je zadesio našu domovinu. Bitno je napomenuti da su samo iz drugog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine svoje živote dali tri heroja oslobodilačkog rata – Mehdin Hodžić, Hajrudin Mešić i Nesib Malkić. Kroz drugi korpus armije Republike Bosne i Hercegovine prošlo je 168.400 boraca, a poginulo ih je preko 10.000. Danas je u prostorijama Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine u Sarajevu selektor Robert Prosinečki objavio spisak igrača na koji računa za predstojeće kvalifikacione susrete sa Finskom i Grčkom. U odnosu na susrete sa Lihtenštajnom i Armenijom, Prosinečki je pozvao Izeta Hajrovića, Matu Jajala te Armina Hodžića. Zmajevi 12. oktobra u Zenici u okviru kvalifikacija za evropsko prvenstvo dočekuju Finsku. Tri dana kasnije izabranici Roberta Prosinečkog gostovaće Grčkoj. Bilo bi to sve u današnjem izdanju informativne emisije Crno i bijelo. Pratite nas i sutra kada je emisiju uređuje i vodi Selma Ljatić. Ugodan ostatak dana.